sjeti se da proći. Skoro je bolno, nećemo ovog. Snimaš, ne vidiš Orica. Vidi se konjaca. A jebo da se bude. Kuće, a te I sad smrska. kad bude došla ovamo, opet će ti tamo sad. Glopa nije. Se vidi lijepo. Da, ne vidi se, ali lov Ali navisi. se vidi. Vidi se konjaca. Motoristi, nećemo roći se radi motoristi. Isi kornjaca! Brižno. Dopljuje! Gdje je? Dopljuje! Evo. Tiši kornjac. Mordan. Gdje je kornjaca? Isi! Gdje? Aj joj, ta je lipa.